Donaciju Naroda Japana Domu zdravlja u Merošini čine sanitetsko vozilo, EKG i ultrazvučni aparat, kao i biohemijski analizator koji sada može da uradi više preciznijih analiza. Na ovaj način podići će se kvalitet medicinskih usluga u opštini, koja na svojoj teritoriji ima 14.000 žitelja. Lokalne medicinske institucije kao što je Dom zdravlja u Merošini prve su na liniji zaštite zdravlja stanovništva. Japan će nastaviti svoju podršku u oblasti zdravstva sa posebnom pažnjom ka opštinama. Očekujem da će ovim projektom prijateljski odnosi Srbije i Japana biti dodatno ojačani. Primarna zdravstvena zaštita je ključni model na kojem treba raditi kada je u pitanju zdravstvena zaštita stanovništva, kaže Sanja Stajić, predsjednica opštine Merošina. Dom zdravlja je dobio donaciju koja je izuzetno značajna za unapređenje zdravlja svih stanovnika na teritoriji Merošine. Ja bih se pohvalila time da imamo jedan od najopremljenijih malih domova zdravlja na jugu Srbije. Od 1999. godine u Srbiji je realizovano 207 projekata za osnovne potrebe stanovništva u ukupnoj vrednosti od oko 12,4 miliona evra. Vlada Japana pruža finansijsku pomoć neophodnu za projekte koji se odnose na životnu i zdravstvenu zaštitu, obrazovanje i socijalnu zaštitu. Bilo je dosta volonterskih projekata, pre svega u podizanju nivoa prevencije raka dojke, mislim na screening gdje smo dobili velike donacije u delu opreme kod mamografa i druge prateće opreme za tu vrstu dijagnostike. Za posljednjih 18 godina ukupan iznos japanske pomoći Srbiji premašuje 500 miliona evra.